Uvaženi gledalci, dobroveče. Emisija U raljama života uživo i ovog ponedeljka, Atlas televizija. Sastav na koji ste navikli, Draško Đuranović, Jadran Karabrenović, Sonja Drobac, Neđeljko Rudović. Tri teme koje smo za vas izabrali, koje su po našem mišljenju obilježile nedelju za nama. Govorit ćemo o ideji da se formira vlada u sjenci, o odluci predsjednika parlamenta da se na dnevni red ne stavi krivični zakon koji bi podrazumijevao da krivično djelo bude neuplaćivanje poreza i doprinosa, i govorit ćemo o posljednjoj u nizu presuda za ubistvo policijskog inspektora Slavoljuba Ščekića. Prije nego što krenemo na prvu temu, imamo reagovanje Vrhovnog državnog tužilaštva na priču iz prethodne emisije, pa da pogledamo. U prethodnoj emisiji U raljama života direktor i glavni i odgovorni urednik dnevnih novina Pobjeda Draško Đuranović iznio je neistinitu tvrdnju da je Vrhovni državni tužilac Ivica Stanković dostavio medijima izvještaj komisije koju je formiralo Ministarstvo zdravlja, rada i socijalnog staranja 1. avgusta 2008. godine. Komisija je od 13. do 15. avgusta 2008. obavila eksternu provjeru kvaliteta stručnog rada u opštoj bolnici u Bijelom polju i u vezi sa tim donijela prijedlog mjera. Podsjećamo da je 19. februara 2015. na sajtu tužilaštva objavljeno saopštenje u kom se navodi da je Vrhovni državni tužilac Ivica Stanković kopiju izvještaja dostavio rukovodiocu Osnovnog državnog tužilaštva u Podgorici. Postupak Vrhovnog državnog tužioca zvanično je saopšten, a nezvanično dostavljanje kopije izvještaja medijima ne može da se dovodi u vezu sa Vrhovnim državnim tužilaštvom. Ne ulazeći u motive iznošenja netačnih tvrdnji, Vrhovni državni tužilac napominje da sa svim medijima ima isključivo zvaničnu komunikaciju, kako sa novinarima Pobjede, tako sa novinarima Vijesti ili bilo kog drugog medija. Nezvanično dostavljanje podataka nije, a neće ni biti, manir Vrhovnog državnog tužioca, dok je na njegovom čelu Ivica Stanković. Vrhovno državno tužilaštvo će i u buduće sve informacije medijima dostavljati isključivo zvaničnim putem. Od uglednih novinara koji su sagovornici u vašoj emisiji također, očekujemo odgovornost prilikom iznošenja stavova. Svaka neargumentovana tvrdnja može samo da šteti kako medijskoj zajednici, tako institucijama sistema, što vjerujemo nikome nije u interesu. Od medijske zajednice ne očekujemo paralelno vođenje istraga čime se krši zakonik o krivičnom postupku i pretpostavka nevinosti. Podsjećamo na načelo da se svako smatra nevinim dok se njegova krivica za krivično djelo ne utvrdi pravosnažnom odlukom suda. Zakonom je također propisano da se državni organi, mediji, udruženja građana, javne ličnosti i druga lica dužni da se pridržavaju tog pravila i da svojim javnim izjavama o krivičnom postupku koji je u toku ne vrijeđaju druga pravila postupka, prava okrivljenog i oštećenog i načelo sudske nezavisnosti. Eto, čuli smo, poštovani gledalci, ovo je bilo reagovanje Vrhovnog državnog tužilaštva na neke tvrdnje koje su iznijete u prethodnoj emisiji. Draško, uglavnom se odnosilo na tvrdnje koje si ti iznio, makar si ti ovdje pomenut, iako i ovaj posljednji pasus možemo dovesti u kontekst cijele priče prve teme prošle emisije, pa ću ja posle samo odgovoriti kratko. Pa nije uglavnom, nego se odnosi direktno na ono što sam ja pričao, makar prvi dio demantija oko toga kako je procurio izvještaj komisije. Prvo, iskreno, mislim da dobro je što se Vrhovni državni tužilac oglasio iz više razloga, prije svega zato što na neki način je to nešto što se očekuje od Vrhovnog državnog tužioca, da stalno komunicira i sa medijima koji na neki način utiču na formiranje javnog mnjenja. I u tom smislu je dobro. Dobro je i što nas je ovako nazvao uglednim, pa računam i mene, novinarima, i što znači da i pored brojnih obaveza koje ima, nesumnjivo prati U raljama života, što računam da je neka vrsta komplimenta emisiji. Mada, iskreno rečeno, nije nikad prijatno kada vas neko demantuje u svojoj nekoj novinarskoj karijeri. Nisam baš imao demantija, ili makar nisam imao demantija na koje nisam mogao da odgovorim, pa iskreno rečeno tako gledam i na ovaj demanti, koji, znate kako, ima demantija koji stvarno demantuje, ima demantija koji u stvari prodube nedumice. Meni se čini da, moram reći u stvari da mi se čini da je ovaj demanti produbio nedumice. Zašto to kažem? Zato što treba znati jednu stvar. Dakle, Vrhovni državni tužilac kaže da iz kancelarije Vrhovnog državnog tužioca nije dat zvanično nijedan dokument. Ja nisam rekao da su dokumenta data zvanično, nego upravo nezvaničnim putem.
Druga stvar, imate jednu interesantnu činjenicu. Dakle, što i sam Ivica Stanković kaže u svom demantiju, da se na sajtu Vrhovnog državnog tužioca 19. februara pojavljuje obavijest da je Vrhovni državni tužilac dao nalog opštinskom državnom tužiocu da i kopiju izvještaja Komisije za ispitivanje slučaja u Bilom Polju, to je 19. februara. Možda je koincidencija, ali pravo da vam kažem, 53 će mi sad još godine i nekih 25 godina se bavim novinarstvom i teško mi je da vjerujem u koincidencije. Zašto? Zašto se istog tog 19. februara taj izvještaj Komisije o situaciji u bolnici u Bilom Polju pojavljuje u rukama nekih novinara. Dakle, avgust 2008. godina kada je, odnosno datum kada je napravljen izvještaj. Avgust 2008., avgust 2009., avgust 2010., avgust 2011., avgust 2012., avgust 2013., avgust 2014., 19. februara 2015. To je više od 70 mjeseci. Ja treba da povjerujem da se taj izvještaj baš u tom danu sticajem okolnosti našao u rukama osnovnog državnog tužioca i novinara. Ja, iskreno rečeno, uz dužno poštovanje Vrhovnog državnog tužioca, ne vjerujem u to. Jer da se pojavio ranije, vjerovatno bi i ranije bio taj izvještaj u medijima. S druge strane, saglasan sam, naravno s ovim drugim dijelom izvještaja, demantija Vrhovnog državnog tužioca, gdje on kaže da o pretpostavci nevinosti i smatra da mediji nerijetko krše tu pretpostavku. Ja sam potpuno saglasan sa tom činjenicom. S tim što moram reći, evo, zato sam i uzeo da bih precizno pročitao, što da mediji ne bi kršili pretpostavku nevinosti, podrazumijeva se da i institucije ne bi smjele da krše pretpostavku nevinosti. A kad sam govorio o ovome 19. februara da se pojavio na sajtu državnog tužilaštva, u samom demantiju tužilac kaže ovako: postupak Vrhovnog državnog tužioca zvanično je saopšten, a nezvanično dostavljanje kopije izvještaja medijima, a nezvanično dostavljanje kopije izvještaja medijima ne može da se dovodi u vezu sa Vrhovnim državnim tužilaštvom. Dakle, ova rečenica, makar po meni, daje za pravo meni da kažem da je Vrhovni državni tužilac makar morao da otvori nalog da vidi da li je ta nezvanična dostavljanje kopije izvještaja medijima iz tužilaštva. Jer kao što glavni urednik odgovara, o tome smo pričali u prošloj emisiji, odgovara za tekstove svih novinara koje u broju koji uređuje, tako i Vrhovni državni tužilac treba da odgovara ili da postupa na osnovu informacija o tome kako niži državni tužioci reaguju. Ali kad govorimo o pretpostavci nevinosti, u ovom istom saopštenju na koji se ja pozivam, kaže ovako: Vrhovni državni tužilac Ivica Stanković ukazao je da prema do sada poznatim podacima nadležno ministarstvo uopšte nije postupalo po predlogu komisije, zbog čega je potrebno provjeriti da li je time učinjeno krivično djelo za koje se gonjenje preduzima po službenoj dužnosti. Dakle, imamo sljedeću stvar. Vi obavještavate javnost da ste obavijestili osnovnog državnog tužioca da vidi da li tamo treba da se radi tužilački izvještaj. Dakle, vi saopštavate nešto što ne bi trebalo da saopštavate. Iz dva razloga. Iz jednog, zato što javnost o ovome ne treba da zna i zato što o izviđaju tužioca, mogućem izviđaju tužioca, dakle, ne treba da se saopštava javnost. Ona treba da bude obaviještena u onom času kada bude zvanično pokrenuta stvar. I još jedna bitna stvar o prezumpciji nevinosti, zašto govorim da institucije ne bi smjele, jer ovdje se kaže: zato što ministarstvo uopšte nije postupalo po prijedlogu komisije. Dakle, ovo nije zahtjev za izviđajem, ovo je već na neki način kršenje prezumpcije nevinosti. Jer ako Vrhovni državni tužilac zna da ministarstvo zdravlja nije postupalo po nalogu komisije, onda tu nema da li da se provjeri, nego se daje nalog osnovnom državnom tužilaštvu da sakupi podatke i procesuira slučaj. Dobro. Neđo, ja bih te zamolila da ovdje sad ne... Moram. A zašto moraš? Jer ovo odnos prema Vrhovnog državnog tužioca... Zato što ne pratite šta se dešavalo. Ali ovo je reagovanje Vrhovnog državnog tužilaštva na
Draškovu priču i na... Da li vas zanima reagovanje, vas zanima istina? Ali ovo je reagovanje, ovo nije tema sad ove emisije. Ako, ući ćemo u jednu... Mene zanima istina. Ući ćemo, istina neđu, je ući ćemo u jednu potpuno... Ne, nećemo, samo dvije rečenice. Ući, ali nekad je dovoljena jedna riječ. Ući ćemo prosto u jednu zavrzlamu i da i oni imaju sad pravo ponovo da reaguju sljedeće... Nema reagovanja. Ovdje sljedeće... se radi o činjenici da je Slaviša Knežević, Bjelopoljac, čije je dijete umrlo i zbog čega se vodi istražni postupak zbog situacije u Bjelopoljskoj bolnici javno, zvanično, glasno i jasno. U vijestima prošlog četvrtka saopštio da je on vijestima dao taj izvještaj. Tako da, dobro. A evo govorim ja ću... samo radi pune istine. Dobro, ja ću samo reći... Čekajte, to ne znači uopšte, dakle, ako već otvaramo temu, ja mislim da nije u redu da se treća strana ubaca, ali kad pa već Neđo to kaže, to uopšte ne znači da iz ovoga tužilačkog demantija ne stoji da su podaci curili iz tužilaštva. Jer sam vrhovni državni tužilac, da ga ja ne tumačim, kaže ovako, postupak vrhovnog državnog tužioca zvanično je saopšten, a nezvanično dostavljanje kopije izvještaja medijima ne može da se dovodi u vezu sa vrhovnim državnim tužilaštvom. Ja ponavljam, mislite da sam naivan, da povjerujem da je posle 76 mjeseci istoga dana isti izvještaj komisije se pojavio u rukama osnovnog državnog tužioca i medija. Dakle, ja ne, za to kažem, mislim da vrhovni državni tužilac ima osnovan razlog da provjeri da li je to slučajnost ili je nešto drugo. Dobro. Mi moramo završiti ovu priču. Ja samo imam obavezu u ime kao urednik ove emisije da kažem da smo se mi u prethodnoj emisiji držali toga da ne ulazimo u krivični postupak i da smo poštovali prezumpciju nevinosti, da je priča bila o disciplinskom postupku i o suspenziji, što nije u domenu krivičnog zakonodavstva. Moram samo sada... stvar da kažem. Jeste, odužim priču. Mi, mediji, treba da poštuju i, nažalost, mislim da državni tužilac, ne samo vrhovni državni tužilac, nego sve institucije koje bi trebalo da prate te stvari, uopšte ne reaguju na kršenje prezumpcije nevinosti. O tome se radi. A već sam dokazao da je u ovom konkretnom slučaju javno vrhovni državni tužilac kršio prezumpciju nevinosti. I šta očekujete, izvinite, šta očekujete da mediji, kako treba mediji da izvijesti? Ako on da ocjenu da Ministarstvo zdravlja nije ništa uradilo po tome, da li mediji treba da kaže, ok, mi ne smijemo o tome da saopštavamo, a stoji na sajtu državnog tužilaštva? Dobro. Evo da završimo ovu priču. Državno tužilaštvo ima pravo po zakonu da reaguje i na ovo što ste vi večeras iznijeli. I mi ćemo naravno to objaviti u sljedećoj emisiji. A sada da čujemo što je prva tema, vlada u sjenci, da pogledamo, onda se vraćamo u studiju. U vladi u sjenci, koju je spreman da ponudi građanski pokret, bili bi stručnjaci iz različitih oblasti, a bit će fokusirana na ekonomsko stanje u Crnoj Gori, saopštuje član inicijalnog odbora Dritan Abazović. On je kazao da građanski pokret u vladi u sjenci pokušava da okupi ljude koji nijesu direktno involvirani u politiku. On je objasnio da će vlada u sjenci funkcionisati tako što će se javno zalagati za određene politike i što će ljudi moći direktno da upoznaju njene predstavnike, čuju njihova mišljenja i vizije o određenim sektorima. Na pitanje da li bi vlada u sjenci uključivala predstavnike opozicionih stranaka, Abazović je kazao da građanski pokret ostaje otvoren za sve. Emisiju Raljama života uživo iz studija Atlas televizije. Vlada u sjenci, tema, ajmo Jadranka od tebe. Je li tebi ovo ozbiljna priča, vlada u sjenci? Nije. I ovo nije prvi put da pravimo vladu u sjenci. Imali smo mi to i ranije, pa se pokazalo krajnje pogubno. Zato SNP je i najstrašniji sumnjičav, jer SNP prethodno prije nekih 10 godina vodio priču o formiranju vlade u sjenci. A zašto nije ozbiljna priča ako se zna da ozbiljna opozicija u svakoj državi ima upravo nešto što se zove ili makar radi posao vlade u sjenci? Kad? Naša vlada u sjenci bude reagovala na sve ono što radi zvanična vlada i bude donosila predloge zakona i bude donosila predloge rješavanja problema na sve ono što radi vlada i to dostavljala pismeno i imala sve te ministre i sve ostale koje imamo ovdje i odrađivala posao da pokaže kako to izgleda kad to radi neko drugi, onda ću vjerovati da će biti nekih efekata vlade. A ko to kaže da neće postojati? Znam da kako je bilo prošli put. Ali ovo je, koliko sam shvatila, nova ekipa. Ovo je potpuno ista ekipa. Koliko ja znam, u Crnoj Gori je opozicija ista
ista, evo 25 godina. Ista opozicija, ista vlast. Prema tome nema druge ekipe. Jedna ta ista ekipa. A ovo što su se podijelili tu ovi ljudi koji su, na primjer, u pozitivnoj, koje nije bilo u vrijeme kad su imali tu prvu vladu u Sjenci, ta smo imali liberale, a skoro su isti ljudi pretrčali iz jedne kombinacije u drugu. Znači, opozicija je ista, vlast je ista, vlada u Sjenci će najvjerovatnije biti ista. Vjeruješ i ti u ovaj projekat vlade u Sjenci? Neđe, činjenica je da je opozicija prva ta koja je udarila na tu priču. Prvo, nije opozicija predložila vladu u Sjenci, nego su različite grupacije u opoziciji najavile vladu u Sjenci. Građanski pokret, koliko sam ja uspio da pročitam, nije najavio opozicionu vladu u Sjenci, nego je najavio formiranje svog koordinacionog odbora kao stručnog tijela koji će činiti ljudi odgovorni za sve važne državne sektore, stručnjaci u tim sektorima koji će činiti vladu, takozvanu vladu u Sjenci građanskog pokreta, a ne opozicije. I sredinom prošle sedmice je to najavio građanski pokret. Najavio je svoje osnivanje, zvanično osnivanje sredinom. Da su otvoreni za i opozicione i pominje se da bi na čelu toga trebao da bude, jel tako, Janko Vučinić. Ja to nisam tako razumio, Vesna, i čini mi se da nije tako. Dakle, oni su najavili prošle sedmice osnivanje zvanično sredinom marta. Najavili su da će prilikom osnivanja građanskog pokreta biti promovisano ekspertsko tijelo građanskog pokreta koje će se zvati koordinacioni odbor u kojem će biti ljudi koji će biti zaduženi za određene sektore i koji će činiti vladu u Sjenci građanskog pokreta. Oni su dan kasnije je u jednom listu objavljeno kako će Janko Vučinić biti mandatar opozicione vlade u Sjenci, onda smo shvatili da to nema veze sa građanskim pokretom i da građanski pokret formira svoje stručno tijelo i da oni namjeravaju da to rade za svoj račun i da prosto onaj nezavisno od Demokratskog fronta ili od dijelova Demokratskog fronta imaju vladu u Sjenci. Ja sam to tako razumio, možda griješim, ali mi se čini da postoji nekakva konfuzija jer je tako prosto u nekim medijima to plasirano, a ljudi nisu razumjeli ili nisu htjeli da razumiju o čemu se radi. Da li će to biti ozbiljno ili neće, zavisi će od prije svega ljudi koje će okupiti i građanski pokret i koje će na drugoj strani okupiti dijelovi Demokratskog fronta. Vidjeli smo i da je gospodin Janko Vučinić počastovan što je promovisan za mandatara formiranja te vlade u Sjenci. Ja ne bih u ovom momentu želio da se preciznije određujem konkretno prema tom čovjeku i prema tim ljudima koji će raditi sa njim. Samo bih rekao da se takve stvari ne dešavaju preko koljena i ne smiju rešavati preko koljena jer samo produbljuju neku vrstu uvjerenja dijela javnosti da imamo neozbiljnu opoziciju koja improvizuje i koja nema baš jedan onako precizniji hodogram. A neđe, zašto je po tvojom mišljenju prosto jedan dio opozicije odmah, imamo stavove nove srpske demokratije koja je vrlo kritički se osvrnula na tu mogućnost formiranja vlade u Sjenci. Zbog čega ti misliš da prosto nema tog sluha da je to stvarno nešto što je negdje potrebno ovoj državi? Pa zato u ozbiljnom smislu ovo što je Jadranka rekao. Znate kako, da bi ta priča uopšte imala smisla, vi morate predložiti i promovisati ozbiljne ljude koji stvarno znaju što čine i što žele da postignu. To je broj jedan. Broj dva, da bi ta priča imala efekta i da bi doprinijela nečemu što je kontrolisanje dodatno rada same vlade u ozbiljavanje zvanične vlade i u ozbiljavanje političke scene, prirodno je da opozicija, da se zna ko je u opoziciji zadužen za određene oblasti i što nam on nudi da bismo mogli da se pozicioniramo i da vidimo da li to ima smisla ili je to još jedan u nizu poteza koji služi za politički
marketing i za dodatno zamajavanje javnosti. Bojim se u ovoj situaciji da je to, kada govorimo o ovoj reakciji iz dijela Demokratskog fronta, u principu iznuđeni potez koji nema baš neke komponente ozbiljne ponude, jer se ispostavilo da na predsjedništvu Demokratskog fronta uopšte o tome nisu razgovarali, da niko nije pominjao tu opciju, da niko nije odlučio da mandatar bude Janko Vučinić i da je to, dakle, još jedna u nizu improvizacija koje mogu samo da naškode onima koji planiraju da osvoje vlast. Evo, Neđo je rekao jednu rečenicu, a ja ću, meni će to biti pitanje tebi, Draško, je li, da li najformiranje vlade u sjenci, po tvojom mišljenju, zaista ima smisla, ili ovo što je Neđo rekao, se može pokazati da to može biti još jedno u smislu zamajavanja javnosti? Pa, koje je tvoje mišljenje? Gdje si ti bliži? Što misliš? Što mislim na ovo što Neđo misli? Ne, nego što misliš, je li bliže zaista da ovo bude jedna ozbiljna priča ili zamajavanje javnosti? Možeš li se odrediti u ovom trenutku? Prvo, za sad je neozbiljna priča, zato što nije data od nekog političkog faktora koji bi bio ozbiljan. Dakle, u vladi u sjenci je progovorio gospodin Rakčević, koji nije još formirao svoju stranku, nego ima i politički klub. Ideja o vladi u sjenci je stara ideja, koliko je stara i opozicija. I sve, ono kako se kaže, ozbiljne opozicije, ali ne samo ozbiljne, no sve opozicije koje imaju neka slična programska razmišljanja, stvaraju vladu u sjenci kao neku vrstu političkog aktivizma u periodu kad prosto vi ne možete da utičete na odluke ili većinom ne možete da utičete na odluke parlamenta, naravno ne možete da utičete ni odluku vlade. I to je na neki način jedan politički manevar, prije svega objedinjavanja opozicije, drugo spremanja ljudi da se ozbiljno bave svojim resorima, jer ljude koje imenujete kao ministre vlade u sjenci trebalo bi da pokažu da oni taj posao mogu obavljati i da u slučaju nekih novih izbora da ta opozicija može bolje, kvalitetnije i svrsishodnije da obavlja funkciju izvršne vlasti. U ovom konkretnom slučaju, dakle, ideja o vladi u sjenci je dočekana kao ideja o rascjepu opozicije. I to je vrlo interesantno, a posljedice takvog reagovanja jesu u suštini dokaz da je sama opozicija iznutra vrlo heterogena, da je ne samo programski, nego da postoje i lične i druge vrste omraza. Tako da realnost da opozicija ovakva kakva sada jeste napravi vladu u sjenci je jednaka kao da neki asteroid stvarno pogodi zemlju. A je li realno po tvojom mišljenju da ovaj građanski pokret okupi intelektualce i neke javne ličnosti i napravi neku ozbiljnu priču, neku vladu u sjenci koja bi imala upravo ovo što si rekao, spremne ministre i tako dalje? Da to bude jedna ozbiljna priča, makar kao korektor vlasti ili nešto? Da biste bili korektor vlasti, morate biti prvo politički uticajni, Vesna. Dakle, možemo nas petoro da osnivamo vladu u sjenci. Hoćemo li biti korektiv vlasti? Ne. Kako nećemo biti korektiv vlasti? Pa zato što ne značimo ništa na izborima. Dakle, da biste nešto bili u političkom, na političkoj sceni Crne Gore, morate prvo da se provjerite koliko vam građani zaista vjeruju. Koliko vi imate uticaja stvarno među građanima. Dakle, mi pričamo o nečemu što je možda simpatična ideja, nečemu što može da bude na neki način promocija svojeg političkog stava ili svoje buduće partije. Ali realno gledano, što znači što će jedna politički klub da napravi vladu u sjenci? Ja to još nisam čuo, ali evo, mnogo toga nismo čuli i doživjeli u Crnoj Gori, pa ipak, odnosno u drugim zemljama dešava se u Crnoj Gori, pa evo to da vidimo. Dakle, realno vladu u sjenci može veliki dio opozicije, ne mora kompletna opozicija, ali veliki dio opozicije da oformi i da to bude značajan politički faktor pritiska na vlast. Ako toga nema, meni se čini da toga nema, jer nema unutrašnje, da kažem, kohezije, odnosno kohezije u Demokratskom frontu, između Demokratskog fronta i SNP-a, mislim da su realno nikakvi izgledi za vladu u sjenci. Na kraju, eto, možda
godinu dana ili godinu i po dana će biti izbori. Sad je to već, što bi rekli, pa sve priča. Sonja, misliš ti da je to pa sve priča? Misliš i ti da postoji mogućnost da se jel, opozicija ujedini na neki način, pa eto, shvati da im je potrebno takvo djelovanje? Jedino što sam sigurna to je da se opozicija neće ujediniti. Mislim, svo naše iskustvo pokazuje da od toga nema ništa. Ja na ovu priču u ovom trenutku, ovako kako mi znamo u javnosti, gledam pre svega kao na inicijativu građanskog pokreta. Kao što ste konstatovali, dočekala na nož od onog nekog dela, aktivnog dela opozicije, aktivnom u smislu parlamentarnih opozicionih stranaka. I tačno, ta ideja ima veliku manjkavost u tom smislu, što si ti pomenuo, ona nema političku težinu. Ona prosto, ta vlada neće imati mehanizme da zaista utiče i napravi pritisak. Ali ja ne bih bila ni sasvim negativna. Možda ne bude neke naročite koristi, ali evo da vidimo. Hajde da vidimo. Mene zanima ko su ljudi koji bi bili spremni da u tu priču uđu sa svim iskustvom koje imaju. Mene zanima da vidim na kom konceptu bi oni radili. Mene zanima da vidim da li su zaista sposobni da makar u jednom, a ne jel, u konstantnoj priči, što bi bilo fantastično, ponude zaista alternativu. Sad, ako me pitaš koliko je realno, mislim da je realnije da stvar ne funkcioniše, ali iz razloga koje ste manje više pomenuli da ih ne ponavljam, ali evo, ja nisam a priori negativna, prosto stoji veliki znak pitanja iznad moje glave, zanima me da vidim šta će da urade. Tek onda, kad budemo vidjeli ko su ti ljudi i šta je njihova priča, ja bi bila spremna da detaljnije stvari analiziram. I jedino ime koje se pominjalo, gospodin Vučinić, prosto nije neko ko bi s moje tačke gledišta mogao da da nešto što bi pomerilo stvari unapred. Ali ta kandidatura nije zvanična, prosto to ime se pojavilo u javnosti. Hajde da sačekamo da vidimo čija će imena biti i da li će se uopšte stići do imena. Neđo, ti si nešto htio? Pa ja na tu inicijativu građanskog pokreta koju sam shvatio kao najavu isključivo njihovog načina djelovanja, a ne ponude prema svim ostalim opozicionim partijama, gledam kao na nešto novo, zato što bi na taj način građanski pokret pokazao razliku u odnosu na dosadašnje metode funkcionisanja opozicionih partija koje su se uglavnom svodile na parole i na fraze. Ako ta grupacija, taj pokret, ne znam da li će biti politička partija, krene u političko djelovanje na jedan ozbiljniji način koji će između ostalog demonstrirati i svojim timom koji je zadužen da prati šta radi vlada i da prenosi, predočava javnosti svoje poteze i svoju viziju državne politike u svim oblastima i viziju ekonomskog razvoja, onda to ima ozbiljne razlike u odnosu na dosadašnji naviknuti metod funkcionisanja opozicionih stranaka. Bilo bi sa aspekta političke situacije i političke dinamike sve ovo što je kasnije došlo i najavljeno iz Demokratskog fronta i tako dalje, sve bi to bilo veoma lijepo kada bi opozicija bila, da ne kažem jedinstvena, ali ozbiljna, kada opozicija ne bi trpjela svakodnevne međusobne svađe, dakle koje se sve više svode na nivo teatra ili, da ne budem grupa, da kažem, cirkusa. U takvoj jednoj situaciji kad potpuno imate evidentno udaljavanje između najviših predstavnika Demokratskog fronta, Miodraga Lekića i Gorana Danilovića s jedne strane, i Andrije Mandić i Nebojše Medovića s druge, pa u tom momentu vi izlazite sa tom pričom o mandataru koji se zove Janko Vučinić, kada imate izraziti jaz prema ostatku opozicije, naročito prema
socijalističkoj narodnoj partiji. Mislim da je toliko djetinjasto da zaista ne zavređuje ozbiljan komentar. U svu ovu priču imamo najavu mogućih protesta ili eventualnog bojkota parlamenta. Prosto čini mi se da se nikako, evo, već godinama nikako se ne može nazreti ono što bi trebalo da emituje partija ili koalicija koja pledira da osvoji vlast, a to je dakle, jednu dalekovidost, dakle, ono što treba da privuče građane i da im ulije određenu dozu sigurnosti, da im probudi nadu. Naprotiv, dešavaju se stalni koraci unazad, dešava se jedna destrukcija i mislim da je mnogo pametnije opozicionim partijama da razmisle kako da se u narednih godinu, možda godinu i pol do sljedećih parlamentarnih izbora konsoliduju, na kojoj platformi, kako da se uozbilje, kako da se polako ujedinjuju, polako, ne govorim samo formalno, i da na taj način pokažu da su ozbiljni. Jedino ako to urade, e onda bi ta priča, ova priča njihova o širokoj nekoj vrsti opozicione vlade u Sjenici i tekako imala smisla. Dobro, evo pratit ćemo što će se dešavati, da vidimo reklame, onda se vraćamo u studiju, imamo još dvije teme. Emisija U raljama života, poštovani gledalci, uživo na Atlas televiziji. Druga tema koju smo za vas izabrali, ko kome radi o glavi, tako je naslovljena, a govori o odbijanju predsjednika parlamenta da na dnevni red stavi krivični zakonik koji bi sadržao odredbu da se u zatvor šalju poslodavci koji ne uplaćuju poreze i doprinose, a isplaćuju plate. Da pogledamo. Vlada je prijedlogom da neuplaćivanje doprinosa na lična primanja bude proglašeno krivičnim djelom i da, shodno tome, njegovi počinioci budu adekvatno sankcionisani, namiravala da zaštiti osnovna prava zaposlenih, saopštilo je Ministarstvo financija, nakon što je predsjednik parlamenta Ranko Krivokapić nije podržao izmjene krivičnog zakonika kojima je bilo predviđeno i da se u zatvor šalju oni koji ne plate socijalne doprinose zaposlenima u iznosu od 1000 eura. Krivokapić tvrdi da je Ministarstvo financija kroz krivični zakonik pokušalo da provuče uvođenje oslobađanja od odgovornosti za pola milijarde poreskih dugova i zatrpa pravosudni sistem malim sporovima, onemogućavajući tako bavljanje krupnim kriminalom. Krivokapić je rekao da je sa potpredsjednikom vlade Duškom Markovićem dogovoreno da se krivični zakonik bez spornih članova pošalje u Skupštinu i da se o njemu raspravlja već na martovskom zasijedanju. Evo, čuli ste, poštovani gledalci, ja se izvinjavam, ja sam u najavi teme rekla da je predsjednik parlamenta Krivokapić odbio da stavi na dnevni red, on u stvari nije glasao za ovaj izmjene zakona zbog preciznosti. Evo, Jadranka, da krenemo i ovdje od tebe. Ovo je tema koju ti voliš, prosto. To obožava. Da. I u prošlim emisijama kad smo se negdje dotakli ove teme, ti si onako zdušno zagovarala ovo rješenje da krivično djelo bude... krivično djelo da bude ukoliko se ne plaćaju porezi i doprinosi. Dakle, da se kriminalizuju, da poslodavci idu u zatvor. Mene sad zanima ovo rješenje i ovo što je Ranko Krivokapić rekao da bi se time prosto zatrpali sudski sudnice i da bi bilo mnogo sporova jer se radi o 1000 eura. Sa druge strane, ova ista vlada je reprogramirala lokalnim samoupravama na 20 godina skoro 100 miliona eura duga. Da preciziramo, ja nisam bila protiv da se to stavi da se to stavi kao krivično djelo, nego sam bila zato da se to sprovodi. Jer to jeste krivično djelo, član 229 Krivičnog zakonika Crne Gore kaže da ukoliko neko svjesno krši zakon i onemogući drugom licu da dobije pravo iz socijalnog osiguranja koje mu pripada, treba da plati novčanu kaznu i da ide u zatvor do 2 godine. To je, hvala Bogu, ono što je bilo predloženo, a protiv čega je glasao predsjednik parlamenta, dio SDP-a i kompletna opozicija. Znači, oni su glasali protiv rješenja koje već postoji u krivičnom zakonu. Član 229. A što ga je vlada onda predložila ako već postoji? To je član i taj se član nikad nije primijenio.
Ja ne znam da se ikada primijenio taj član, da je iko podnio krivičnu prijavu protiv poslodavca koji nije platio... Ovo je novi moment u cijeloj priči. Protiv poslodavca koji nije platio doprinose, protiv poslodavca koji nije platio plate ili, na primjer, protiv poslodavca koji je iskoristio posljednju šugavu izmjenu zakona o radu, koja mu je omogućila da on bude pametniji od komisije ljekara, pa da on procijeni kad je nezaposleni na bolovanju, na lažnom bolovanju. Pa mu da otkaz, pa mu onda ne plaća ono što mu treba da plaća fond PIO, što će reći onu nadoknadu iz ličnih dohodaka. Pa su sudovi sada zatrpani tim malim sporovima gdje se ljudi koji su dobili otkaz zato što su bili na bolovanju sude sa svojim firmama. Sudovi su već zatrpani sa ovim istim rješenjem, šugavim rješenjem zakona o radu za koji su glasali svi ovi koji su glasali protiv ovoga. Ono što trebamo da uradimo je ne moramo da mijenjamo zakon. Samo da bismo objasnili jednu stvar, znači što je novo što je vlada? Ono što je novo je da je vlada normirala da ako duguješ 1000 eura za penzijsko, na tebe se odnosi ova krivična do 2 godine zatvora, ako duguješ više, kazna je veća. To je, znači, prosto je u krivični zakon napravila tu razliku u kažnjavanju koja se odnosi, znači imamo veće i manje krivično djelo, zavisno koliko duguje. I ja sam prosto šokirana sa objašnjenjem onih koji su glasali protiv toga zašto je to tako. Jer svake godine 90 miliona eura, zvanično rečeno, 90 miliona eura, po mojim proračunima 120 miliona eura se ne plati doprinosa ljudima u Crnoj Gori. Ti isti ljudi kojima se to ne plati, sutra kad budu išli da traže penzije, one će biti umanjene. Ogroman broj građana, ogroman broj penzionera Crne Gore prima umanjene penzije zato što im nisu uplaćivani doprinosi. Ja ne mogu da shvatim kako je to moguće da poslodavci ne uplaćuju plate i da poslodavci ne uplaćuju doprinose i da se to toleriše, a postoji normirano u krivičnom zakonu. Ne mogu da shvatim to tužilaštvo koje ne podnosi krivične prijave po sili zakona, jer taj zakon postoji. Mogu da shvatim radnike koji ne znaju da to postoji. Gospodo, radi se o članu 229 krivičnog zakona Crne Gore, koji kaže da možete, ako vam poslodavci nisu uplatili doprinos, ako su vas poslodavci oštetili, ako su vam poslodavci dali otkaz dok ste bili na bolovanju, da ih krivično prijavite i krivično gonite i da će dobiti kaznu novčanu i do 2 godine zatvora. To je ono što ja imam reći ovim povodom, jer je krajnje vrijeme da se u ovoj državi uvede red i da se shvati da se ne može ne plaćati struja i da se ne mogu ne plaćati doprinosi ljudima koji su zaposleni i koji su u radnom odnosu. I da se ne može na osnovu toga, ja sad trenutno nemam para, nelikvidan sam i prvo ću da zakačim svoje radnike, nastavljati poslovanje. I zato mislim da je ova priča o tome da mi imamo 300 miliona eura poreskog duga. Dajte da ih, to je stari poreski dug, dajte da naplatimo svaki mogući cent koji možemo naplatiti, jer svojevremeno je poreska uprava rekla da je od svega toga naplatljivo svega 80 miliona. Znači, treba učiniti u taj reprogram duga koji je urađen opštinama, nek se napravi reprogram duga svim preduzećima koji duguju. Nek se napravi, nek im se omogući svim preduzećima koji imaju imovinu da imovinom izmire, jer će to biti imovina države. To će biti stanovi, to će biti poslovni prostor, to će biti placevi. Dobro, to postoji, ili je postojalo, pa nije produženo. Nije produženo. Znači, dajte da to produžimo. Dajte da naplatimo što je moguće više para od tih 300 miliona, zato što to ide u budžet, zato što to ide u državni budžet, zato što to ide u budžet fonda PIO i budžet fonda zdravstva, koji mi svi koristimo, gdje se liječimo, imamo te penzije i ostale stvari. Jedan naš poslanik rekao, ili analitičar, ne mogu tačno da se sjetim, evo, koje, ali znam... Poslanik koji isto vremeni analitičar. Ali znam rečenicu. Zar ne mislite da je bolje jačati kapacitete poreske uprave nego kapacitete zatvora u Spužu? Naravno da je bolje, treba ih iskoristiti, treba sve naplatiti. Ako ćemo, mislim, s druge strane ima i uslovna, a Boga mi šta fali da napravimo još jednu krilu u Spužu za biznismene. Za biznismene koji smatraju da trebaju da imaju 100% zarade. Misliš ti da će se ovo rešenje selektivno primjenjivati? To je ono što je bojazan neke opozicije cijele. Da će ovo rešenje se prosto selektivno za one koji nisu miljenici vlasti, će za 1000 eura ići u zatvor, a za one koji nisu će im se reprogramirati na 20, 40 ili 60 godina. Ja, na primjer, da sam zaposleni,
u firmi u kojim se ne plaćaju doprinosi, podnijela bi krivičnu prijavu protiv gazde, pa taman da mi je gazda Sveti Petar Cetinski ili Dragan Brković ili ne znam, tamo neki sur, neka pržionica kafe. Jer to krivičnu prijavu podnose zaposleni. Podnose zaposlenim tužilaštvu, a tužilaštvu ne mora uopšte da obavijesti gazdu komu je podnio krivičnu prijavu. Jer bo nije dužno, pa gospodo, ako se plašite gazda, a znam da se plašite, znam kako se u Crnoj Gori ponašaju gazde. Jadranka, ali tu postoji jedna druga dimenzija priče. Mogu li? Prisustujemo osnivanju crnogorskog kraka Sirize, ja bih molio da nas se nastavi. Da, postoji tu još jedna dimenzija priče. Prije svega ovoga, ono što je ključni problem, što mnogi poslodavci i mnogi ističu, jeste dozvoljavanje da se ugasi firma, da se pođe pod stečaj sa svim tim dugovima, a da onda ta ista osoba otvori novu firmu pod drugim imenom ili možda pod... To što bi trebali da normiramo... Zar ovo prosto nije negdje posljednje što se trebalo, a prije toga sve ovo urediti? Pa mi već imamo to krivično, znači nije trebalo oko njega. Mi sad trebamo da normiramo u zakonu o privrednim društvima da privredno društvo ne može da osnuje osoba koja duguje, drugo privredno društvo, osoba koja duguje državi. Da ta osoba ne može da bude rukovodeće lice u bilo kojoj varijanti, znači ne ni kao izvršni direktor, ni kao savjetnik, ni kao finansijski direktor, ni kao šef pogona u bilo kojoj firmi dokle god duguje porezi. To je ono zbog čega, u stvari, sad se pokazalo da nije samo pozicija, nego i opozicija ima svoje biznismene čije interese štiti. I DPS, i SDP, i opozicione stranke, svi imaju svoje biznismene čije interese štite na uštrb građana. I onda dođu sa lažnom pričom, mi smo zato da se plaća, ali eto, ne možemo zato što smo pobrkali i u isti koš stavili ove plaćenike što idu da ratuju po stranih ovih, ne znam, ratišta i ove biznismene koji kradu svoje radnike. Ja ne vidim u čemu je razlika. Vidiš li ti razliku? Sonja, i što ti misliš generalno o odluci Ranka Krivokapića da ne glasa za ovo i njegova ocjena da mu se podmeće u stvari kukavičje jaje? Te da će biti, da prvo treba u stvari da se ovim amnestiraju ovih 500 miliona duga poreskog. Je li to stvarno tako? Stvarno sam se nadala da ćemo u jednoj emisiji preskočiti Ranka Krivokapića. Mislim da smo ga i njegove izjave i nastupe analizirali u posljednje 2-3 emisije, ali ajde da... Na nivou načina i na nivou zakona, bez Ranka Krivokapića. Meni se čini da baš na ovom primjeru vidimo kako funkcioniše naša politička scena i da tu vidimo u stvari baš sve te neke probleme zbog kojih stvari ne idu bolje i dinamičnije. Dobro, ali kako recimo ovo Ministarstvo financija nije palo na pamet da donese ovaj zakon i da izmijeni ovaj zakon o privrednim društvima, pa da uradi ovo o čemu smo pričali sa Jadrankom, nego baš ovih 1000 eura. Nekako prosto 1000 eura djeluje, nekako potpuno djeluje banalizovanje jednog ozbiljnog problema. Upravo nije. Ja priču o 1000 eura tumačim kao poruku nulta tolerancija na gaženje prava radnika. Razumete? Od strane svih? Od strane, znači zakon je jednak za sve. Upravo to. Znači i najmanja firma, i najmanja firma, odnosno vlasnik i najmanje firme, jer gledajte, zašto bi bili izuzeti vlasnici firme u kojoj rade 3 čoveka? Zašto njihova prava, razumete? Znači, nulta tolerancija, naravno kako ta svota raste, treba da raste i kazna. Dakle, nije problem iz moje vizure, s moje tačke gledišta, nije problem ta odrednica. Mi imamo problem u sprovođenju zakona. Ali... Plaši se ti da bi to bilo selektivno primijenjeno, ovo što ističe? Pa, čak, pravo da ti kažem, znaš, mi toliko pričamo o tome kako vlast štiti svoje miljenike i tako dalje, ja ću da ti dam primere gde se ovako žmuri na dugove kompanija koje uopšte nisu miljenici vlasti i koji ne da ne podržavaju, nego značajno rade na rušenju vlasti. Dakle, selektivnost u primjeni zakona postoji, ali čini mi se da to nije jedini kriterijum ili nije uopšte kriterijum. Dakle, i mene uopšte u krajnjoj liniji ne zanima zašto svaka neselektivnost mislim da je sporna. Ali da toga ne bi bilo, odnosno da bi se te stvari smanjile, mora da postoji politički konsenzus, mislim politički ili društveni konsenzus, čak šire od politike, da su te stvari nedopustive. Ali na prvom koraku šta mi imamo? Znači, za Atlas televiziju 21. decembra, kad se pojavio predlog zakona i kad je ušao u procedure,
Damir Šehović kaže to je dobro, SDP će podržati. Zoran Miljanić iz Demokratskog fronta kaže to je dobro, mi ćemo podržati. SNP i Pozitivna su imale dilemu u smislu ovom primene, odnosno kako se, da li će biti selektivno ili neće. I ja vas pitam šta se desilo umeđu vremenu. To ništa nije menjano. DF ne glasa, deo SDP-a ne glasa. Dakle, nije reč o ovoj odredbi, nego o nečem što je iza kulisa. Ovo je stvar koja je suštinska za svaku državu, pa i za našu. Oko ovoga mora biti konsenzusa ako mislimo da stvari funkcionišu. Dakle, ovo ne sme da bude poligon za političke trgovine, političko sticanje nekakvog poena, bilo šta drugo. I mislim da je to veliki problem. Zašto, mislim, u krajnjoj liniji ta ista opozicija, ta isti SDP, SDP je socijaldemokratska partija, pa u samo imenu joj stoji zaštita ovih načela, jel, radničkih prava i tako dalje. Zašto niste podržali i zašto niste amandmanski delovali u smislu mehanizama zaštite u primjeni? Zašto ne vršite ono kontrolu primjene i dižete galamu svaki put kad to nije tako? S moje tačke gledišta to tako treba da funkcioniš. Neđo, a s tvoje tačke gledišta kako bi ovo moglo da se uvede u zakonske okvire, da se dodatno razradi ovaj član o kome Jadranka pričala? Što je u stvari pozadina ove priče, ako što kaže Jadranka, mislim, priču što je Jadranka u stvari otvorila, ako je već to postojalo pa se nije primjenjivalo, čemu sve ovo? Čemu sve onda ovo? Sad se neko sjetio da baš to dotakne. Ja nisam iznenađen već na predlozima koji stižu iz vlade Crne Gore, jer se x puta do sada pokazalo da to što predloži vlada nije prethodno usaglašeno na nivou onih koji su činioci te vlade, dakle na nivou rukovodstava dvije vladajuće stranke, što nam zapravo govori o tome da imamo jednu potpunu neozbiljnost i neodgovornost, jedno trošenje vremena i energije, dakle koje ne šalje nikakve ohrabrujuće signale o mnogim drugim pitanjima. Dakle, kod mene to, na primjer, uliva nesigurno, zato što ja sad ne znam, dakle, da li ta naša ista vlada koja upravlja ovom državom zna šta će da radi, šta će da postignu narednih pola godina, šta će postignu narednih godinu dana, koliko će da poraste, koliko će biti privredni rast, kako će da poveća brutodruštveni proizvod, kako će da stvori nova radna mjesta, kako će da ljudima omogući da normalno žive. Ovo što se dešava, meni to govori zapravo. Dakle, da mi imamo jednu potpuno nefunkcionalnu vladu koja ne zna šta želi ili možda zna, ali očigledno ima probleme i očigledno neki interesi koji su stranačke ili lične prirode utiču i dominantno na odluke koje treba da se donesu, odnosno, kao što smo vidjeli sada, odbiju u parlamentu. Sva ova priča je vrlo privlačna, vrlo je onako zanimljiva i ne znam toga ko ne bi podržao uvođenje reda, to je svima nama cilj, uvođenje reda u poslovni i finansijski sektor na način da imamo jedan krajnje efikasan mehanizam naplate poreza koji nam omogućava da stabilno funkcionira, da se stabilno servisiraju sve državne službe, da se stabilno servisira ona isplata penzija, zdravstvo u Crnoj Gori, sad da gradimo puteve od toga budžeta, da sve to normalno, sve to je potpuno nešto što je i očekivanje, što je uloga i zadatak na kraju krajeva te vlade. Međutim, ako imamo poresku upravu koja je pod tim istim ministrom financija, koja je dakle zadužena da ako ja ne uplaćujem poreze i doprinose, koja je zadužena da reaguje, ako imamo sada izvršitelje koji mogu da mi blokiraju račun, pa da mi zaplijene imovinu i prihode sve dok ne isplatim to što sam dužan državi, zašto bismo mi sad izmišljali i dodavali nekakve nove terete? Mislim, ne razumijem u tom smislu, osim što će se naći u mom dosijeju da sam ležao u zatvoru i da sam krivično odgovarao zato što sam prekoračio taj prag, pa
sad nisam uplatio 1001 euro, a sa 999 eura nisam krivično odgovoran. To ne vidim neki naročiti smisao. Plus, ako imamo situaciju kakvu imamo, a nažalost, postoje u Crnoj Gori postoje firme koje konstantno dobijaju najunosnije poslove i postoje firme koje se bore za vazduh. Da li je tu to politički motivisano ili nije, to je, vjerujem, građanima Crne Gore prilično jasno. Mislim da u takvoj jednoj situaciji, ako jedna država da bi bila harmonična i da bi funkcionisala i da bi ljudi osjećali zadovoljstvo što su njeni građani, treba da počiva na pravdi. Dakle, na pravdi. Kako vi u takvoj situaciji, kada očigledno postoje ljudi koji imaju sve i mogu dobiti sve, ili ovi drugi koji pokušavaju da prežive, kako vi u toj situaciji i šta vi očekujete, kako će se primjenjivati zakon od tih istih koji su kreirali ovakav diskriminatorski ambijent? Kako vi sad, recimo, možete očekivati pravednost, dosljednost u sprovođenju zakona? Ako imate, evo, slušamo i Uniju poslodavaca i preduzetnike koji imaju male firme, srednje firme, veće firme, koji se žale, na primjer, na to da im razne inspekcije i tako dalje ne daju, da jednostavno ne daju da rade, jednostavno ih reketiraju i tako dalje. Ja ne branim ni te preduzetnike ukoliko su krivi. Ja samo govorim o ambijentu koji nam daje jednu vrlo ružnu, sumornu sliku trenutnog poslovnog ambijenta. Ja mislim da u ovom momentu država treba da razmišlja, naravno, o fiskalnoj disciplini, o stabilnom punjenju budžeta, ali isto tako treba da razmišlja o kreiranju ambijenta koji će biti povoljan za poslovanje, koji će ohrabrivati preduzetnike, koji će mene natjerati da razmišljam o tome da se bavim privatnim poslom, zato što ću znati da ulazim u jedan sistem koji je zasnovan na pravilima koja su jednaka za sve. Međutim, u ovakvoj situaciji, kada ja vidim svakodnevno ispred sebe da je ovo sistem koji ne počiva na pravilima i pravdi, već na podobnosti i raznim drugim kombinacijama, ja onda uopšte nisam ohrabren, nisam motivisan da se bavim biznisom. Dakle, imamo poresku upravu, izvolite, radite svoj posao, kaznite, pa govorim, pa mi imamo poresku upravu, čiji je to zadatak. Što je sa radnicima kojima ne uplaćuju ni jedni ni drugi? Ni ovi ljubitelji DPS-a, ni ljubitelji opozicije, šta je s njima? Da li poreska uprava, da li treba njen zadatak da bude, da kontroliše, da li je, naravno da treba radnike, pa to je suština svega, zaštititi radnike, ali da li poreska uprava treba da kontroliše poslodavce i da ako po svojim izvještajima vidi da se ne uplaćuju porezi redovno i doprinosi, da treba da povuče potez koji će, na primjer, značiti izdavanje naloga izvršitelju da im blokira račun dok se ne naplate državni budžeti i radnici. Pa ja ne vidim smisao puniti onaj zatvor u Spužu ili u Bijelom Polju ljudima koji se dovijaju na razne načine, koji prosto nisu uvijek u situaciji. Mi svi vidimo kakva je ekonomska situacija. Pa samo da se dogovorimo. Tako da to treba da bude osnovna svrha i uloga i cilj ove vlade u ovom momentu. Samo da se dogovorimo, je li neplaćanje poreza i doprinosa nešto što je za osudu, nešto zbog čega bi trebalo se završava u zatvoru? Naravno da jeste, pa ne kažem da treba se završava u zatvoru, ali to nije. I kad kažeš, znaš, da inspekcije reketiraju neke firme, pa daj bar da čujemo bar jedno, dva, tri primjera. Znači, nama je došla inspekcija pre neki dan s moje tačke gledišta na potpuno neverovatnu stvar. Ali, mislim, šta ću, to je deo posla. Ne vidim da je to reketiranje. Spremajući se za ovu temu, dakle, našla sam podatak da u Srbiji je krivično djelo neplaćanje poreza i doprinosa i da se sad došlo u situaciju jednu drugu, a to je da jedna trećina... Da jedna trećina... Ne, da je krivično djelo, znači... Ali da se tamo očigledno primjenjuje, skoro od prije dvije godine primjenjuje se i sad se došlo u situaciju da... Zbog toga jedna trećina firmi prima redovno plate. Tako i u Srbiji. Znači, jedna trećina firmi svega... Svaka treća firma redovno prima plate i
i doprinose, jel tako? Ne mogu, u Srbiji se dakle ne može, da, u Srbiji dakle ne možete isplatiti platu ukoliko ne platite poreze i doprinose. Znači to zakon se u praksi primjenjuje, dakle da budem precizna. Draško, možemo li doći u ovu situaciju kod nas? Čekaj, ti kažeš da se u Srbiji svi koji plaćaju platu primi samo i koji plaćaju poreze i doprinose. Da. To sigurno, jel? Ja nisam zaista tako kaže poreska uprava. A tvrdiš da u Crnoj Gori nije tako. Jel? Ti mene pitaš da li u Crnoj Gori postoji praksa poreske uprave da... I ovdje je zvanično vesna svi koji daju plate radnicima, plaćaju poreze. Ali nezvanično, vrlo stvarno za to postoji. Član 229, to je krivično djelo ukoliko se ne radi. Dobro, Draško, ali to kod nas nije nešto što je tajna i to je nešto što i poreska uprava sama priznaje. Da, i... Je li tako? Šta? Znači, sama poreska uprava ovdje kaže da se dešava situacija da se plaćaju zbog toga sve ovo i rade, je li tako? Pa jeste. Šta mi sad treba da zagovaramo? Ne, u Srbiji... Koja je politika koju mi zagovaramo ili ti recimo konkretno zagovaraš? Ne, ja samo postavljam pitanje s obzirom da je poznato da je, je li tako, prije par godina donijeta odluka, je li ili formalna ili neformalna, da se omogući isplaćivanje plata i bez poreza i doprinose. Ali tako da je to tolerisano. Je li to sad nešto sam ja otkrila toplu vodu? Ne znam, nemam pojma. Pa evo. Šta je bilo pitanje? Dakle, pitanje je bilo možemo li doći u situaciju upravo zbog toga da se ne isplaćuju plate. I da se desi situacija kao u Srbiji da svaka treća firma plaća redovne plate. A znaš li koliko je firmi na crnoj listi? Koliko? Danas i zašto? 14.000? 20.000? Mi smo već u toj situaciji. 14.000? Sad se postavlja pitanje, hoćemo li tu situaciju... 14.000 firmi, to je po ovom novoj metodologiji, jel tako, da im je račun blokiran do 30 dana. Što ne mora da znači, može 31. dan da se splati plata. Dakle, danas... Blokiran je mi račun od 2 do 5 godina. Od 2 dana do 5 godina. Danas izašla centralna banka. To nije onda, jel tako? Centralna banka izašla sa tom crnom listom, na kojoj je otprilike neki 14.000 firmi, od kojih je naravno veliki broj ne radi. Sad se postavlja pitanje, kod nas je već ne jedna trećina, nego više od polovine Svaka druga firma je u blokadi, ne isplaćuje porez i doprinos. Sad se postavlja pitanje, kako ćemo to da regulišemo? Hoćemo li to da regulišemo kao što se radilo do sad? Da postoji član 229 krivičnog zakona koji se ne poštuje? Ne. Dakle, to ne možemo. Ne možemo ovdje da se zalažemo za tu vrstu lažne solidarnosti. Znate, kao moje gazde su meni prijatelji, i moje gazde daju platu, pa nema veze što mi ne daju poreze i doprinose. I onda ćemo da gledamo je li jedna firma DPS, druga SDP, treća SMP, četvrta DF. Ne. Dakle, zakon mora da bude za sve jednak. Ako zakon nije jednak, dajte onda da vidimo što rade tužilaštvo. Nadam se da me neće sad opet demanti biti neki. Dakle, zašto se ne rešava po krivičnim prijavama? Gdje su krivične prijave? Imaš li podatak? Pa evo, ne znam, evo. Zašto, recimo, Poreska uprava pravi također selekciju u prijavljivanju onih koji plaćaju porez i koji ne plaćaju porez? Jesu to pitanje? Jesu. Dakle, zbog čega opozicija, ako su privilegovane DPS firme, zbog čega glasa onda protiv zakona koji je oštriji od ovoga, dakle, normira nakon 3 neuplaćene prosječne lične, odnosno poreza za doprinose, poreze i doprinose za 3 prosječne lične plate morate ići u zatvor. Ja kažem, to jeste rigidno. I to je veliko pitanje, je li primjenjivo? Ali je također. Ja mislim da nije primjenjivo, iskreno rečeno. Mislim da nije. Ali, ako nije primjenjivo, onda treba reći zašto to nije primjenjivo i onda treba da se kaže zašto se taj zakon odbacuje, a ne da se prave političke igre. Jer, pazite, dakle, imamo jednu situaciju u kojoj je dio parlamenta, veći dio parlamenta, odbacio zakon, koliko god je rigidan, zbog toga što je to nešto što nije dobro. A nije tako. Dakle, taj zakon je možda rigidan i onda ga je trebalo odbaciti ili dati neke amandmane da se ne normira na 1000, da se normira na 5 ili 7 i ne znam koliko 1000 eura, ali da se napravi jedna druga, ali da se zakon primjenjuje. Nama je problem što mi imamo krivični zakon, odnosno članove krivičnog zakona koji se ne primjenjuju. I onda je meni neshvatljivo
da se neko zalaže i opravdava činjenicu da radnici treba da rade i da im ne budu porezi i doprinosi plaćeni. Ja stvarno ne razumijem. Možemo li do treće teme? Neću. Možemo, samo sam htio, ako imamo... Koliko je sati, samo da vidim. Probili smo termin. Ja sam htio da kažem samo da je ovdje vrlo bitno iznijansirati problem. Dobro, iznijansirati. Pa nije baš, zato što sam ja potpuno siguran da ako bi se ovakva norma primjenjivala, da bi ona značila gašenje brojnih firmi i dodatni gubitak radnih mjesta. Zato postoje drugi načini. Zato, naravno, u fokusu treba da bude vlade građanin, radna mjesta, sigurnost, dobre plate. Ali ne vjerujem da je ovo način. Ali mi ako ne plaćamo porezi doprinose, mi nismo država. Dakle, svaka država koja drži do sebe. Pa dobro, evo, dopusti, pa ćeš, kad bude neki drugi demanti, opet primiti metak za nekog trećeg. Kad bude neko drugi demantovo, recimo ako me bude demantovalo... Pa opet ćeš te javiti, rekao, i opet ćete Vesna pustiti. A za koga sam ja to primio? Pa, meniš, ni za Stankovića da se javio. Pa, evo, sad ću ja da te demantujem. Potpuno si u krivu, kao što si bio i prije 7 dana. Pa, sigurno. Potpuno si u krivu. Okej, pa dobro. Ja, ali, prosto, mislim da je... Možemo li da... Ne, pa to je vrlo kolegijalno s tvoje strane. Pa, ja mislim da nije... Pozdravljam, takav pristup, pozdravljam i tebi i urednice. Pa, mislim da nije sa tvoje. Ne, moje sigurno. Ti tvrdiš da, ja ti kažem, da je čovjek jasno i glasno saopštio da je on to uradio. Ko da je čovjek? Dobro, možemo li da završimo emisiju? Pa ne bismo mogli da završimo emisiju dok ne bi završio rečenicu. Dakle, ne možemo da se zalažemo. Dakle, potpuno je neprirodno da se zalažemo, da se ne plaćaju porezi i doprinose. Shvatate, to nije prosto jedna stvar. Kako će država, od čega će država da... živi. Kako ćemo imati radna mjesta ako se ne uplaćavaju porezi doprinosi? Kako ćemo isplaćivati penzioni fond? Pa dakle, to nije logično. Dakle, ja tvrdim da je trebalo drugačije možda napisati zakon, ali da kad se odbacuje zakon, da se kaže zbog čega. Jer ovako ostao jedan, čini mi se, prilično gorak ukus u javnosti da one stranke koje bi trebalo da se bore upravo na pojačanju kaznenih mjera da su odbacile. A sad je ispala vlast, ta koja prosto, eto, ne može zato što opozicija čovječe nije glasala za taj novi zakon, odnosno izmjene krivičnog zakona, ne može da primjenjuje zakon. Ali ta ista vlast je imala i ovaj zakon, pa ga nije primjenjivala. Dakle, znate kako, od brige za čovjeka i za radnike, čini mi se da smo ispustili, odnosno brige za čovječanstvo, ispustili smo brigu za običnog čovjeka. Ja samo da kažem da kompanija koja ne može da isplati radnike, bruto plate, kompanija koja ne može da vraća kredit, kompanija koja ne može da plaća porez, ne treba da postoji. Jer ta kompanija postoji samo zato da njezin vlasnik krade svoje zaposlene, krade državu i krade banku. I te pare trpa sebi u džep. Ta je kompanija potpuno nepotrebna. Sa tačke gledišta ekonomije, države, zaposlenih građana, naroda, vasione. Što je po vama tema koja je obilježila nedelju za nama? Evo, probili smo termin emisije. Odbijanje opozicije da glasa, da se normira, da se dodatno normira krivično djelo krađe radnika. Draško? Pa i meni to. Odbijanje opozicije i dela SDP-a. Neđo, i ova presuda koju smo bili stavili kao treća tema nije vam... Jeste, kako da ne, ali prosto je nismo dotakli, da, svakako. I meni je ta tačka dnevnog reda, ona je definitivno događaj nedelje, samo iz potpuno drugog ugla. Hvala vam puno što ste bili sa nama i ovog ponedeljka. Vidimo se narednog ponedeljka u 20 sati i 15 minuta. Do gledanja.